Poštovani gledalci, assalamu alaikum. Ovo su vijesti BIR televizije. Objavljen novi snimak zlostavljanja u zavodu Pazarić, reagovali ministar i direktor ustanove. Prije 4 godine otkrivene su zastrašujuće informacije o nehumanom ponašanju prema štićenicima u zavodu Pazarić. Sada su otkriveni novi snimci koji prikazuju da se nasilje nad osobama sa invaliditetom nastavilo. Na potresnom videosnimku do kojeg je došla ekipa Al Jazeera Balkans vidi se nasilje nad jednim od štićenika. Grad Sarajevo i općina Stari Grad zaprijetili obustavom finansiranja Sarajevo Film Festivala ako se ne sankcionišu odgovorni za propust oko filma Heroji Halijarda. Film Heroji Halijarda kontroverznog režisera Radoša Bajića, koji je već ranije u svojim projektima, ali javno glorifikovao četnike i ratnog zločinca Draža Mihajlovića, donosi pozitivnu priču o četnicima, a isti je promovisan u Sarajevu. Dok vlada kantona Sarajevo podržava upravu festivala, grad Sarajevo i općina Stari Grad Sarajevo traži sankcije za ovaj sramotni propust. Olovo, tradicionalna šehidska dova u Solunu 20. augusta. Program tradicionalne šehidske dove u Solunu kod Olova bit će upriličen u nedjelju 20. augusta u 12 sati. Olovska dovišta svjedoče da se na tim prostorima konstantno vodila borba za očuvanje islama i opstanak muslimana, poručeno je iz ovog međlisa. Na vrhu Vlašića se podiže jarbol i zastava u čast generala Mehmeda Alagića. Jedan od najvećih ratnih uspjeha generala Mehmeda Alagića bio je uspješno oslobađanje planine Vlašić. Dana 23. marta 1995. godine zajedno sa jedinicama 3. i 1. korpusa u operaciji Domet 1 oslobođen je najviši vrh Vlašića. Uskoro će najviši vrh ove bosansko-hercegovačke planine dobiti spomenik u čast generala Alagića. Košarkaši Bosne i Hercegovine deklasirali Mađarsku i plasirali se u narednu fazu pred kvalifikacijskog turnira. Visokom pobjedom bosansko-hercegovačkih košarkaša nad Mađarskom izboren je plasman u narednu rundu pred kvalifikacijskog turnira. Poljska i Bosna i Hercegovina će iz ove grupe odmjeriti snage sa selekcijama Estonije, odnosno Izraela. Pobjednik turnira će se plasirati u kvalifikacije za olimpijske igre, koje se naredne godine održavaju u Parizu. Njemačka vlada osudila provokacije usmjerene na muslimansku svetu knjigu Kur'an. Njemačka vlada je osudila provokacije usmjerene na muslimansku svetu knjigu Kur'an i navela je da je njen stav o ovim postupcima vrlo jasan. Istaknuto je da se ovakvim provokacijama žele izazvati podjele. Izraelski vojnici ubili Palestinca na okupiranoj zapadnoj obali. U saopštenju Palestinskog ministarstva zdravlja navodi se da je 32-godišnji Mustafa El-Kestuni ranjen u glavu, grudi i stomak u napadu izraelskih snaga u Dženinu, nakon čega je preminuo. Očevici su kazali da su izraelske snage izvršile upad u Dženin sa velikim brojem vojnih vozila i buldožera. Više u večerašnjim aktuelnostima. Ostanite uz naš program.